Danas predstavljamo početak takmičenja u mladim selekcijama na nivou regiona Košarkaškog saveza Istočne Srbije. Kao što znate, i tu činjenicu stalno ističemo i sa ponosom je, kažem, ponavljamo, naš klub sa preko 180 dečaka u svim uzrasnim kategorijama učestvuje sa ukupno 8 takmičarskih selekcija u odgovarajućim takmičenjima koje organizuje Košarkaški savez, pored naravno prvog tima. Ove godine sistem takmičenja mladih kategorija je modifikovan u smislu da je jedinstvena liga koja se igra u kategoriji junior i kadeta skraćena sa 16 na 12 klubova, ali uveden drugi stepen takmičenja, takozvana kvalitetna liga, koja se, što se tiče konkretno naše klube, igra na teritoriji Istočne i Južne Srbije, odnosno praktično od Vranja do Glavova. Danas želimo, kažem, da predstavimo početak ovih kvalifikacija i početak samih tog takmičenja sa posebnim osvrtom na kvalifikacioni turnir koji se održa u nedelju u hali Kej. Pa ću ja reći da naše ljubavno su pored mene tri trenera, juniorske, kadetske i primjerske selekcije koji su udarni u tim mlađim kategorijama. Što tiče juniora, trener je Miloš Živković od ove godine, oni će učestvovati u toj kvalitetnoj ligi. Dakle, to je jedna ozbiljna liga sa 10 klubova, kažem, sa teritorije Istočne i Južne Srbije. Pionirska selekcija, trener je Momčilo Sandić, takođe učestvuje u kvalitetnoj ligi, s obzirom da u tom uzrasnoj kategoriji nije predviđena jedinstvena liga Srbije, taj je dakle najviši stepen takmičenja. Njihova liga takođe će brojati 10 klubova, postoje određene kvalifikacije, mislim da ćemo to bez problema da prebrodimo. I naša kadetska selekcija, koja je, da kažem, u ovom trenutku nešto što je možda i najinteresantnije, ove godine će učestvovati u kvalifikacijama za jedinstvenu kadetsku ligu, dakle to je ona liga koju su, slična liga koju su prošle godine igrali naši juniori, i mi smo se kao klub prijavili za organizaciju kvalifikacijonog turnira, s obzirom da ove godine, kao sam rekao, sistem je malo modifikovan, pa će sa teritorije regiona Istočne Srbije samo jedan klub učestvovati u toj jedinstvenoj ligi. Mi smo se prijavili za ovaj kvalifikacijni turnir, on je na programu u nedelju u hali Kej. Pored naše klube učestvuju još i Konstantin iz Niša i Malosti Zaječara. Tako da je ovo prilika da predstavimo taj turnir, da pozovemo sve naše navijače i ljubitelje košarke, da podržimo ove naše klince, da pokušamo da izborimo plasman u ovu ligu koja je zaista nešto što je najbolje na košarkaškoj sceni Srbije u tim mlađim uzrasnim kategorijama, koja je dosta i medijski i sponzorski propraćena. Tako da verujemo da naši kadeti će imati dobru priliku i dobru šansu da izbore plasman u toj ligi. Poznato je od strane kluba kao nešto što je najtalentovanije u tim našim manjim kategorijama, pa je praktično njih, čini mi se, trojica ove godine prošla kompletne pripreme sa prvim timom, tako da je to i to jedan detalj da u toj selekciji zaista postoje izuzetno talentovani igrači. A kad je već, da kažem, ova konferencija dovoljno najavim, mada ćemo mi posebno, naravno, držati konferenciju vezano za prvi tim, s obzirom da je pomeren početak lige za 8. oktobar, za nedelju dana, ali da iskoristim priliku da najavim i prijateljsku utakmicu, međunarodnu prijateljsku utakmicu našeg prvog tima, koja će se držati u subotu u 15 časova sa ekipom Plovdiva iz Bugarske.